Podršku Helpa i grada Pirota u sklopu novog projekta koji se zajednički finansira dobit će 25 mikrobiznisa u gradu. Vrednost projekta je 75.000 eura, od toga je učešće grada 30.000 eura i 25 mikrobiznisa će biti podržani u donaciji vrednosti pojedinačno oko 3.000 eura, naravno opet uz stručne obuke, praćenje mikrobiznisa i pomoć da on bude što je moguće uspešniji. Pri tome će poseban akcenat biti na obnovljivim izvorima energije i zaštite životne sredine. Povećanje energetske efikasnosti, zaštitu prirodnih resursa. U pitanju su usluge i zanati. Ono što je takođe veoma važno pomenuti jeste da za ovaj projekat mogu svi da konkurišu, ali se prednost daje mladima, nezaposlenima, ženama i svim onim teže zapošljivim kategorijama stanovništva. Slede infosesije za zainteresovane 28. aprila u 11 sati u Temskoj, u 13 sati u Velikoj sali Gradske uprave Pirot, 4. maja u podne u Krupcu, a u 13 sati i 30 minuta u Poljskoj Ražani, 8. maja u podne u IT trening centru i 11. maja u Velikoj sali Gradske uprave Pirot. U vezi uslova koji bi trebalo da se ispune nakon potpisivanja ugovora sa Helpom, kao i do sada, to je obavezna registracija delatnosti, 20% učešća od visine granta, zatim poslovne obuke i to je ova još jedna novina. Do sada je bilo da se sve firme koje su starije od 2 godine, još jedan uslov su imale, to je uslov zapošljavanja. U ovom projektu taj period je povećan na 5 godina. Regionalni projekat inkluzija i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana počeo je u februaru i traje do kraja naredne godine. Saradnja Pirota i Helpa traje od 2005. Do sada je kroz 16 projektnih ciklusa uloženo više od 2,5 miliona evra. Pomoć je dobilo oko 500 porodica, podržane su i 3 kooperative. Sve to ovu organizaciju čini najdugoročnijim partnerom grada u ovoj oblasti. Posebno mi je zadovoljstvo iz razloga što se broj programa koji su usmereni kako na početnike, tako i na postojeće ove poslodavce iz godine u godinu uvećava, tako da imamo jednu široku paletu mera. U toj paleti i saradnja sa ASB organizacijom, ali i programi koji se finansiraju iz gradske kase u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, poput subvencija za samozapošljavanje za preduzetnike kroz saradnju grada sa bankama i subvencionisanje kamatnih stopa za kredite usmerene na dalje unapređenje poslovanja.